Na objektu Visoke brane Svračkovo danas je montirana čelična pasarela koja spaja telo brane sa vodozahvatnom kulom. U Sevojnu su počeli radovi na rekonstrukciji čeličnog magistralnog cevovoda u dužini od oko 1840 metara. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović danas je obišao sa saradnicima radove na početku izgradnje vodosistema Vranići, Milićevci, Sokolić i Gornja Gorevnica. U Čačku održan prvi ovogodišnji sajam zapošljavanja na kome je 47 poslodavaca ponudilo slobodna radna mesta za različite obrazovne profile. U Srbiji sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima, ponegde je moguća grmljavina. Najviša dnevna temperatura od 17 do 20 stepeni. Poštovani gledaoci u Srbiji i dijaspori, dobroveč. Pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije Lav Plus. Na početku ste videli najvažnije teme koje su obeležile sredu 30. mart. Ja sam Bojana Milanović. Na objektu Visoke brane Svračkovo, čija je izgradnja počela 2012. godine, danas je montirana čelična pasarela koja spaja telo brane sa vodozahvatnom kulom. Sa ovog vodozahvata, po završetku izgradnje celokupnog objekta, pijaćom vodom snabdevaće se oko 500.000 ljudi sa teritorije grada Čačka, ali i opština Gornji Milanovac, Požega, Lučani i Arilje. Brana Svračkovo trenutno je jedan od najznačajnijih kapitalnih infrastrukturnih objekata na teritoriji Zapadne Srbije, koji finansira vlada Srbije uz delimično učešće lokalnih samouprava. Plan je da kompletni radovi na izgradnji brane Svračkovo kod Arilja budu završeni za 5 godina. Izgradnja Visoke brane Svračkovo počela je 2012. godine, a javno preduzeće Srbija vode od prošle godine upravlja realizacijom ove kapitalne investicije. Prošle godine smo realizovali preko 700 miliona u izgradnji ovog objekta. Za ovu 2022. godinu vlada je izdvojila 1.200.000.000 dinara. Lokalne samouprave participiraju u svom iznosu od nekih 8%. Naša ideja je, odnosno ideja vlade Republike Srbije i države Srbije, da ovaj objekat završimo za 4,5 do 5 godina maksimalno. Osim za potrebe vodosnadbevanja Arilja, na čijoj teritoriji se brana nalazi, sa Svračkova će se pijaćom vodom snabdevati i građani Čačka, Lučana, Požege i Gornjeg Milanovca. Izdvajanja države ove godine oko 1.200.000.000 dinara, prošle godine je to bilo 700 miliona dinara i to nas u lokalnim samoupravama uverava da će ovaj objekat biti završen u jako kratkom roku i to je nama motiv da gradimo podsisteme vodosnabdevanja na teritoriji naših lokalnih samouprava. Trenutno se na teritoriji grada Čačka grade tri velika podsistema u ukupnoj vrednosti od 110 miliona dinara i dodatno je 150 miliona dinara planirano budžetom za radove tokom ove godine. Ne moram da vam pričam koliki je značaj to za opštinu Gornji Milanovac. Opština Gornji Milanovac je davnih dana i osnivač, suosnivač preduzeća RZV Arilje, baš zbog toga što nemamo dovoljno kapaciteta vode na svojoj teritoriji. Znate da smo prošle godine imali izuzetne restrikcije vode na celoj teritoriji naše opštine, da je u jednom momentu i privreda stala, preko dva meseca su bile restrikcije koje mi nismo mogli, jedva smo ih prevazišli. Završetkom ove brane to se više neće dešavati. Svi smo svedoci prošle godine kakva nas je velika elementarna nepogoda zadesila, kada mnoga domaćinstva po selima nisu imale po 20, po mesec dana pijaću vodu, što je zaista nedopustivo u 21. veku. Izgradnjom ove brane ne samo da ćemo rešiti te probleme, nego će se steći uslovi da i ostatak Srbije, širi deo, dobije pijaću vodu sa vodosistema RZA. Predviđeno je također da se brana koristi za prihvatanje poplavnog talasa, kao i za proizvodnju električne energije i obezbeđivanje garantovanog ekološkog minimuma nizvodno od brane. Izgradnja brane Arilje profil Svračkovo je od nemerljive važnosti za opštinu Arilje, naravno, iz najmanje dva aspekta. Pre svega, ako se vratimo malo u blisku prošlost, setit ćemo se da smo u prošloj godini imali ogromne suše i ogromne probleme, pre svega visinski delovi opštine Arilje, a onda i naravno i sam grad. Tako da izgradnjom ove akumulacije nadam se da više nikada nećemo imati te probleme. To je naravno prvi aspekt, i drugi aspekt jeste poplavni talasi koji mogu da se zadese. Brana će biti prvi štit naše opštine, tako da i to je jedan od vrlo važnih aspekata. Ono što je meni posebno važno, pored ovoga što će preko 500.000 ljudi imati zdravu pijaću vodu, je to što će ova brana omogućiti i značajan stepen zaštite od plavljenja.
Mi u opštini Lučani smo imali situaciju da kada se steknu takve hidrološke situacije da su velike padavine i da se više reka do sliva Zapadne Morave podigne nivo, napravi velike poplave. Prema predviđenoj dinamici, puštanje brane Svračkovo u rad očekuje se za 5 godina, a projektovana vrednost ove investicije je oko 95 miliona evra. U Sevojnu su počeli radovi na rekonstrukciji čeličnog magistralnog cevovoda u dužini od oko 1840 metara. Vrednost radova je oko 80 miliona dinara, a rok za završetak je 90 dana. Izgradnjom ovog cevovoda rešit će se dugogodišnji problem Sevojničana zbog čestih havarija. MPP Jedinstvo je nosilac konzorcijuma užičkih firmi koje izvode radove na rekonstrukciji vodovoda na deonici od ulaska u Sevojno do kolonije. Radi se o izgradnji novog politranskog cevovoda DN450, kojim će biti rešen problem dugogodišnje Sevojna u smislu stalnih havarija tog cevovoda postojeće koji nije u, da kažem, pretrano dobrom stanju, nije u nekoj dobroj funkciji, što pravi probleme i korisnicima koji su privatni i velikim potrošačima kao što je valjonica bakra, valjonica aluminijuma, pa i naša firma koja se pođe nalazi se ovdje. Zbog izmene projektne dokumentacije nadležni kažu da ih očekuje zahtjevan posao prilagođavanja te dokumentacije stanju na terenu, kao i veliki deo istražnih radova zbog podzemnih instalacija, ali ne očekuju neke veće probleme. Imamo dosta dobru saradnju sa JKP Vodovodom, koji je jedan od dva potpisnika ugovora ispred naručioca, drugi je grad Užice. Tako da sa nekim iskustvima koje imam i sa Cerovića brda, sa rekonstrukcije postrojenja koje smo također radili, znači ne bi trebalo da bude nekih, da kažem, značajnijih problema. S druge strane, imamo dosta nestabilnu situaciju na tržištu izazvano ovim ratnim sukobom između Rusije i Ukrajine, ali u principu smo preduzeli neke mere s obzirom da je ugovor potpisan 18. marta da obezbedimo materijal. Dok traju radovi na rekonstrukciji čeličnog magistralnog cevovoda, ne očekuju se veći prekidi u snabdevanju vodom, tako da građani Sevojna nemaju razloga za brigu. Biće sitnijih prekida po par sati zbog izrade priključaka i svih ostalih stvari, ali praktično se radi paralelan cevovod koji će biti vrlo brzo sposoban po deonicama da se pusti u funkciju kako bi što manje bilo prekida vodosnabdevanja. Ovaj cevovod trenutno snabdeva oko 10.000 potrošača. Radovi su krenuli, a očekuje se da prve količine cevi stignu već sledeće nedelje. Paralelno sa ovim cevovodom radit će se novi polijetilenski sekundarni cevovod koji će se polagati u istom rovu, u istoj dužini, znači kao primar. Sa njega će se prevezati postojeći vodovodni priključci, sa azbesta će se prevezati na novi i nakon toga će se stari azbestni cevovod ugasiti. Tender za rekonstrukciju čeličnog magistralnog cevovoda u Sevojnu raspisan je početkom februara. Za njega su grad Užice i javno komunalno preduzeće Vodovod izdvojili oko 90 miliona dinara. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović danas je obišao sa saradnicima radove na početku izgradnje vodosistema Vranići, Milićevci, Sokolići, Gornja Gorevnica. Ovom prilikom posetio je i završne radove na rekonstrukciji lokalnih puteva u Gornjoj Gorevnici. Osim meštana Gornje Gorevnice, obradovaće se i stanovnici Lipnice, koji su sa nestrpljenjem čekali asfaltiranje puta u zaseoku Punoševac. Put u zaseok Punoševac spaja mesnu zajednicu Lipnica sa glavnom saobraćajnicom. U ove radove uloženo je 11 miliona dinara, a jedan od glavnih ciljeva ove mesnoj zajednici je poboljšanje saobraćajne infrastrukture. Rođen sam ovde, tu mi je dedovina, pradedovina i odrastao sam i evo danas me vidite na ovom delu puta. Angažovan sam bio do kraja da se ovaj deo završi jer nam mnogo znači. Mi se bavimo proizvodnjom mleka, mnogo nam znači zbog prevoza i ostalog. Bili smo tu negde da prestanemo da se bavimo i smanjili smo dosta, ali evo sad, zahvaljujući asfaltu, pretpostavljam da će biti bolje, lakše, da ćemo još više raditi i proizvoditi. Također obradovani su i meštani Milićevaca koji su sa nestrpljenjem čekali asfaltiranje Nidžovića puta. Ovaj put, Nidžovića put koji spaja u stvari mesnu zajednicu Milićevci i mesnu zajednicu Rakovo, je veoma važna saobraćajnica i najbrža konekcija između ove dve mesne zajednice. 800 metara dužine asfaltnog puta, 8 miliona dinara
je vrednost ovih radova. Takođe, investitor je Vlada Republike Srbije na zahtev građana ove dve mesne zajednice i Milićevaca i Rakove na inicijativu grada Čačka i naravno finansirano iz programa javnog preduzeća Putevi Srbije. Građani su više od deceniju čekali na početak izgradnje jednog od tri najvažnija vodosistema Vranići, Milićevci, Sokolići, Gornja Gorevnica. Ove radove uloženo je do sada 51 milion dinara, a iz budžeta ove namene bit će izdvojeno i dodatnih 100 miliona. I ono što je veoma važno sa ovim velikim poduhvatom od 51 milion dinara, nekih 2,5 kilometra ovog glavnog voda i povezivanja rezervoara, mi stvaramo uslove da već krajem ove godine i kada dobijemo izvođača za tih 100 miliona dinara, pustimo i prvi sistem u Vranićima, Milićevcima, Gornjoj Gorevnici i Sokolićima u rad. Dakle, da ljudi, domaćinstva imaju konačno rezervsku vodu. Gradonačelnik Čačka posjetio i fabriku Aliogi u Vranićima, koja je pre desetak dana priključena na vodosistem Rza. Ulaganje u vodovodnu mrežu još jedan od prioriteta u ovom periodu. U Domu kulture u Čačku održan je prvi ovogodišnji sajam zapošljavanja na kome je 47 poslodavaca ponudilo slobodna radna mesta za različite obrazovne profile. Samo u Čačku posao će imati šansu da pronađe 350 nezaposlenih. U ponudi su bile zanatske, proizvodne delatnosti, ugostiteljstvo, prehrambena industrija, zanimanja iz mašinskog i građevinskog sektora. Posle dve godine pauze u Čačku je održan prvi prolećni sajam zapošljavanja u formi koja omogućuje direktan susret poslodavaca i nezaposlenih i koja ima najbolje efekte. Potrebe za radnim mestima iskazale su najveće čačanske firme, ali i kompanije iz okolnih gradova. Obzirom da smo mi proizvodna kompanija i da već više od 30 godina poslujemo na tržištu, akcenat je naravno na pronalasku ljudi koji bi radili u proizvodnji. Dakle, u pitanju su ljudi uglavnom tehničke struke. Prvi put smo na sajmu zapošljavanja, potreba za radnim mestima medicinska sestra vaspitač i diplomirani vaspitač. Naša fabrika u Kraljevu će u narednom periodu uposliti 2.500 ljudi. To je neki okvirni plan i s obzirom na naš plan rasta, očekujemo dosta prijava kako na sajmu, tako i van sajma. Mi nudimo stalno zaposlenje, znači potrebni su nam operateri u proizvodnji, quality control, kontrola u stvari kvaliteta, adjusteri, održavanje mašina i momci iz magacina. Mi smo došli ovdje da predstavimo ponudu za radno mesto operatera u proizvodnom procesu. To je nešto što je u principu dosta traženo. Na sajmu je bilo veliko interesovanje nezaposlenih lica različitih obrazovnih profila i godina starosti. Studiram informatiku i računarstvo u Beogradu, sad sam absolvent. Međutim, došao sam da nadam da ću naći neki posao koji je vezan za moju struku, ali nema nekih previše poslova vezanih za IT strukturu. Pa ja sam po struci poslastičar. Nisam nigde ostavljala biografiju i zadovoljna sam ovim sajmom. Redovno sam, evo, već 4-5 godina kako sam u birovu. Tražen posao, imam 60 godina, niko me neće. Pa široka je ponuda, sada sam razgledao. Ima i od normalnih poslova pa do malo za veću stručnu spremu. Ove godine iz budžeta Republike Srbije za programe i mere zapošljavanja izdvojeno je oko 6 milijardi 550 miliona dinara. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje je rekao da je veliko interesovanje lokalnih samouprava za saradnju sa Nacionalnom službom, a da je grad Čačak godinama među lokalnim samoupravama koje najviše izdvajaju za lokalne politike zapošljavanja. Sve to rezultira smanjenjem stope nezaposlenosti, pozitivnim kretanjima na tržištu rada, evo ovde u gradu Čačku. U odnosu na prošlu godinu je smanjen broj nezaposlenih lica za oko 10% na našoj evidenciji. Na nivou Republike Srbije taj procenat je oko 6,5%. Uglavnom su zanatske proizvodne delatnosti. Imamo iz ugostiteljstva, imamo iz prehrambene industrije. Sve ono što nam ovog trenutka nedostaje. Mašinski sektor, građevinski sektor, svi inženjeri iz ovih oblasti. Gradonačelnik Čačka je podsjetio da je pre 6 godina na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Čačku bilo oko 11.000 nezaposlenih. Danas je taj broj oko 4.700. Očekujemo da ovaj sajam uposli, ponudi već 350 novih radnih mesta, različitih profila, samo kroz naše mere oko 60 novih građana koji će naći svoje mesto pod suncem u nekoj od ovih kompanija.
Iz budžeta grada Čačka za stručnu praksu, javne radove i samozapošljavanje u ovoj godini izdvojeno je 10 miliona dinara. Pratite Glasnik, ostanite sa nama. Nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Zato što znate šta je važno. Ovo je prava prilika da povučete pametan potez za one koje volite. Uz kredite za penzionere sa fiksnom ratom tokom celog perioda otplate. Bez prenosa penzije, uz Dunav osiguranje života. Komercijalna banka, deo NLB grupe u saradnji sa Dunav osiguranjem. Prateći savremene tehnologije, pronalaske i tehnička rešenja, stvorili smo nešto sasvim novo. Crep koji se lako postavlja, otporan na sve vremenske uslove, postojana boja koja vremenom ne bledi. Engobirani crep. Crep nove generacije. Mladost, kruna svake kuće. Tehnički pregledi Bavarija Team Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije, prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina, izdavanje probnih tablica, kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavarija Team Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni, Bavarija Team Čačak, tehnički pregled 032 343 097, servis 032 323 070, Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Na evropskom prvenstvu u Hamaru ostvarili smo istorijski uspeh osvajanjem 9 medalja, 4 juniorske i 5 seniorskih, a Srbija je prva u ukupnom plasmanu nacija, izjavio je danas predsednik Streljačkog saveza Srbije Nenad Putnik. Posle ovog šampionata sedmoro naših strelaca je kategorizovano u program Olimpijskog komiteta za igre u Parizu. Ove godine verujem da ćemo ostvariti i prve kvote, a posebno smo srećni što stasava nova generacija juniora, izjavio je Putnik na konferenciji za medije. A reprezentativci Srbije u boksu Milena Matović i Nemanja Gavrilović zabeležili su pobede na startu 59. Beogradskog pobednik memorijala Branko Pešić. Matović je zabeležila pobedu rezultatom 3:2 u kategoriji do 66 kg, odmerivši snage sa Marokankom Oumaimom Belahbib. Gavrilović je u kategoriji do 63,5 kg upisao sjajan start, domaćina pobedom nad predstavnikom Sierra Leonea Tambu Martina Sorgbora. 5:0.
U Srbiji sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima, a ponegde je moguća i grmljavina. Najviša temperatura od 17 do 20 stepeni. Da pogledamo i detaljniju vremensku prognozu. U Srbiji sutra pretežno oblačno, mestimično s kišom i pljuskovima, ponegde je moguća i grmljavina. Vetar umeren i jak južnih smerova. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviša od 17 do 20 stepeni. Do kraja sedmice pretežno oblačno i postepeno hladnije, u petak i subotu mestimično s kišom i lokalno obilnim pljuskovima. U subotu na planinama prelazak kiše u snega, u noći ka nedelji kratkotrajan sneg, ponegde se očekuje i u nižim predelima. U nedelju u većini krajeva prestanak padavina, u istočnoj i južnoj Srbiji mestimično s kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Početkom naredne sedmice očekuju se i slabi prizemni jutarnji mrazevi. U ponedeljak u svim krajevima, utorak u centralnim i južnim predelima, mestimično s kišom, na planinama sa snegom. Da pogledamo još jednom najvažnije vesti za sredu 30. mart. Na objektu Visoke brane Svračkovo danas je montirana čelična pasarela koja spaja telo brane sa vodozahvatnom kulom. U Stevojnu su počeli radovi na rekonstrukciji čeličnog magistralnog cevovoda u dužini od oko 1840 metara. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović danas je obišao sa saradnicima radove na početku izgradnje vodosistema Vranići, Milićevci, Sokolići i Gornja Gorevnica. U Čačku održan prvi ovogodišnji sajam zapošljavanja na kome je 47 poslodavaca ponudilo slobodna radna mesta za različite obrazovne profile. U Srbiji sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima. Ponegde je moguća grmljavina. Najviša dnevna temperatura od 17 do 20 stepeni. Toliko u večerašnjem glasniku. Pratite nas i putem internet stranice tvlav.rs i portala infopres.rs. Hvala na pažnji i prijatno veče.